Aleksandar Vučić je istakao da je na sastanku istaknuta podrška Srbiji za poštovanje međunarodnog prava i po pitanju Kosova i Metohije, za očuvanje integriteta zemlje i podrška srpskom stavu. Rusija će biti u Srbiju, rekao je Vučić posle susreta koji je održan na marginama Generalne skupštine UN-a. On je novinarima rekao da se očekuje i dolazak premijera Dmitrija Medvedeva 19. oktobra u Beograd. Da obeležimo oslobađanje našeg glavnog grada koje smo izveli zajedno sa Crvenom armijom. 25. predsjednica vlade Ana Brnabić potpisat će sporazum, trgovinski sporazum sa Evroazijskom unijom u Moskvi, dakle nekoliko dana posle toga. To je važno za našu zemlju, to je važno za našu privredu, to je važno i za našu poljoprivredu i kao dodatni impuls za određene proizvode za koje do sada nismo imali mogućnosti, prostor za izvoz. Istovremeno to, rekao bih, ojačava poverenje između naših dve zemalja i ono što je na sastanku istaknuto, to je podrška Srbiji za poštovanje međunarodnog prava, kad kažem međunarodnog prava i po pitanju Kosova i Metohije, očuvanje integriteta naše zemlje. Vučić je istakao da je za Srbiju važno da se poštuje Dejtonski sporazum. Lavrov je također rekao da je Dejtonski sporazum međunarodno pravni ugovor i da ne smije biti njegovo kršenja, kao i da bi kogod ulazi u njegovo kršenje morao da računa na negativne posljedice, ukazao je on. Predsjednik Srbije ocijenio da je srpska delegacija u Njujorku radila dobar posao kao tim i naglasio da nije slučajno rekao da će u narednom periodu biti još zemalja koje će promijeniti svoj stav u Kosmetu. Mislim da smo uradili dobar posao kao tim. Mnogo toga, Ivica i njegov tim su došli pre nas i da, neki to sa sprdnjom govore, jurcali smo svuda na svako mesto, razgovarali sa predstavnicima zemalja koje su mnogi podcenjivali, a ja sam bio srećan danas kada smo više puta, a to niko nije ni pomenuo u medijima, se sreli i pozdravili sa čovjekom koji nas naziva braćom, a to je predsjednik St. Vincent i Grenadina, dakle predsjednik vlade, izvinite, ali to su ljudi koji imaju svoj glas u Ujedinjenim nacijama. Ivica Dačić, šef srpske diplomatije, u izjavi novinarima rekao da je srpska delegacija u tri dana, koliko traje Generalna skupština UN-a, razgovarala sa predstavnicima 53 zemlje članice i da ako se dodaju još dva dana, taj broj će premašiti stotinu. Sa nekima od njih je predsjednik razgovarao vezano za ove strateške stvari, vezano za dijalog sa Prištinom, ali tu je bilo i ovih mnogih susreta upravo na ovu temu o kojoj predsjednik govorio, a to je pozicije vezano za status Kosova i Metohije i mogu da kažem potpuno otvoreno, kao što je i on najavio, da naši građani budu sigurni da će u narednom periodu svakako biti, i to smo ovde već dogovarali, biti zemalja koje će povući ili suspendovati ili zamrznuti te odluke o priznanju Kosova. Premijerka Srbije Ana Brnabić ocijenila je da su sastanci predsjednika Srbije u Njujorku sa svjetskim zvaničnicima bili dobri i teški i da Aleksandar Vučić koristi svaku priliku da kaže koji je stav Srbije po pitanju Kosmeta. Navela je da predsjednik Srbije argumentovano prikazuje kakva je trenutna situacija na Kosmetu i u kakvoj poziciji su Srbi u južnoj srpskoj pokrajini.